Grad Pirot planira u narednom četvorogodišnjem periodu da završi rekonstrukciju postojeće zelene pijace za koju se godinama traži adekvatno rešenje jer se ona nalazi u ambijentalnoj celini koja je pod zaštitom države. Gradonačelnik Pirota kaže da se upravo sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša radi na izradi projekta, što je samo jedna od faza rekonstrukcije. Projekat je urađen, prezentovan i nama i javnosti i ja se nadam da ćemo u narednom periodu naći izvore finansiranja za realizaciju ovog projekta. Projekat je vredan, kao što vidite, negde oko 1,1 miliona eura. Dakle, to će biti otvorena pijaca sa zajedničkim krovom u skladu sa svim pravilima koje nam je zavod sugerisao da i dalje štitimo tu ambijentalnu celinu. Rekonstrukcija ove velike ambijentalne celine direktno je vezana i za izmeštanje autobuske stanice, kaže Vasić, i ističe da će po preseljenju autobuske stanice taj prostor biti iskorišćen za širenje buduće zelene pijace.